Ispred porodične kuće Marije Obrada Jotanovića u ulici Branka Markočevića u Tesliću danas se odigrala prava drama. Opštinska inspekcija došla je da ukloni ogradu jer, kako kažu, nalazi se na opštinskoj zemlji. Penzioneri su svoju ogradu i dvorište branili tijelom i suzama te onemogućili izvršenje. Kažu, imaju svu dokumentaciju, zemljište je njihovo, a sve su, pa i spornu ogradu, izgradili još 70. godina. Evo imam ovdje i papire i sve, i on je srčani bolesnik, a više on rade sa nas. A ja gdje to ima, nema niđe. Ja čekaj, nemojte se sekirati, kako se ne sekirati? To sam svoj život radila, što ne rekao i mi šta sada moram ja napustiti, šta vrijedi. Ne vrijedi ništa, kad su oni opštinari, vidiš kakvi su, šta ja znam. Ko je uglavnom, to nije... Ne znam, nije na što, to nije na lijepe oči, nek samo za pare su oni to uradili i sjekli nam ogradu. Obrad pojašnjava da je metalna ograda nedavno već isječena dok je sa suprugom bio u inostranstvu. Sumnja da je to uradio komšija koji se i obraćao tesličkom načelniku za uklanjanje ograde. Podnio je krivičnu prijavu, potom privremeno podigao ogradu, a sada inspekcija kaže došlo da je ruši. Jer to su sileđe koje hoće nekome za neki interes, a taj interes zna narod kakvi je. Hoće da mene otme lice iz principa, da me ne sposobi kuću. Ona više nije za upotrebu ako mi otme ovo, ja držim auto. U opštinskoj inspekciji kažu sve rade po zakonu i u ovom slučaju nema ništa sporno. Prije što dvije katastarske čestice koje su vlasništvu opštine posjedi, znači Jotanović, one su prije nekog perioda uzurpirane na zakonit način, u pitanju ulica i ovdje jasna stvar. Ništa ovdje nije jasno, odgovara Mladen Dolić, advokat porodice Jotanović. Tvrdi da opštinski organi u ovom slučaju postupaju nezakonito. U jednom trenutku, kaže, tvrde da je riječ o uzurpaciji zemljišta, u drugom o blokadi saobraćajnice, iako je jasno, poručuje Dolić, da se radi o interesu pojedinca koji je inicijator postupka. Ono što stvar čini još zamršenijom jeste da ovdje se zahtjev vodi na osnovu samo jednog privatnog dopisa koji je naslovljen na ruke gospodina načelnika Milana Miličevića. Molba za hitno postupanje. Ja postavljam pitanje isto inspektoru, na osnovu čega je on uzeo ovaj predmet, kojemu ga je dao, po čijem nalogu radi i kako utvrdio da je ova ograda na opštinskom zemljištu. Da li je ovdje kad bio vještak geodetske struke na licu mjesta? Komšija Jotanovića, koji je danas sve posmatrao iz dvorišta svoje porodične kuće, pred kameru nije htio. Jotanovići poručuju da će svoje dvorište i ogradu porodične kuće, ako treba, braniti životima. Kažu, samo traže da se poštuje slovo zakona.